Postoji argument koji automobilska industrija ponavlja već desetljećima. Kupnja velikog, snažnog, luksuznog SUV-a znači obvezu na jednako zahtjevan proračun za održavanje. Za većinu modela taj je argument apsolutno točan. Trgovci rabljenim automobilima to znaju, osiguravajuća društva to odražavaju, a svaki mehaničar specijaliziran za premium marke može potvrditi da postoje obitelji motora koje se ne bi trebale kupovati bez rezervnog fonda jednakog cijeni automobila. Ali postoje iznimke. Određeni motori unutar marki s visokom cijenom povijesno su pokazali izdržljivost i troškove održavanja koji su u suprotnosti s onim što naziv na poklopcu motora sugerira. U ovom videu pokazat ću vam 5 iznenađujuće jeftinih luksuznih SUV-ova za održavanje, modele s pravom prisutnošću, motorima velike zapremnine i terenskim sposobnostima. Ali ostanite do broja 2, jer postoji model s atmosferskim V8 motorom čija je arhitektura motora izravno povezana s onom super automobila koji na novom tržištu košta 10 puta više, održava se za manje novca od zamjene zupčastog remena u mnogim mainstream automobilima i praktički je nepoznat kada se traže SUV-ovi u ovom cjenovnom rangu. Tržište rabljenih automobila ima distorziju koju vrlo malo kupaca sustavno iskorištava. Kada luksuzni SUV napuni 12 ili 15 godina, njegova kupovna cijena dramatično pada. Automobili koji koštaju između $60,000 i $90,000 novi sada se mogu pronaći za manje od $16,000. Problem je što ovaj pad cijena sa sobom nosi reputaciju skupog održavanja, što kod određenih modela s određenim motorima nije opravdano. Ključno je razlikovati koji su modeli naslijedili tu reputaciju zbog problematičnih motora ili elektroničkih sustava, a ima ih mnogo, neki s vrlo poznatim imenima. Od onih koji ispod haube imaju jednostavan, robustan atmosferski motor s desetljećima lako dostupnih rezervnih dijelova. 5 automobila na ovom popisu ispunjava taj kriterij. Nisu najbrži svoje generacije, niti najpopularniji u standardnim recenzijama. Oni su oni koji najizravnije proturječe ideji da luksus i troškovi održavanja uvijek idu ruku pod ruku. Svima su zajedničke 3 karakteristike. Atmosferski motori bez turbopunjača, pravi pogon na sva 4 kotača i trenutna kupovna cijena ispod $16,000. Prije nego što ovaj video završi, točno ćete znati koji od tih 5 najbolje odgovara vašim potrebama i vašem stvarnom proračunu za održavanje. 5. Volvo XC9032. Počinjemo sa SUV-om sa 7 sjedala koji se sada na tržištu rabljenih vozila može pronaći za cijenu između $11,000 i $16,000, a koji je u svojoj generaciji bio europski standard izdržljivosti u ovom segmentu. Volvo XC90 s 3,2-litranim linijskim šesterocilindričnim motorom jedan je od najpodcijenjenih premium SUV-ova za duge relacije na tržištu danas i prirodna je polazna točka za ovaj popis. Motor je atmosferski, redni šesterocilindrični od 3,2 litre. Ovisno o godini proizvodnje, ovaj model proizveden je između 207. i 214. Snaga se kreće od 248 do 243 kS, što je ekvivalentno između 245 i 240 kS. Uparan je sa šesterostupanjskim automatskim mjenjačem, a kod modela s pogonom na sva 4 kotača AVD, vrijeme ubrzanja od 0 do 100 km je 9 krumpi. To nije sportska brojka. Nije ni zamišljena da bude. Ovaj automobil ima potpuno drugačiju svrhu. Duge udaljenosti, prijevoz punog obiteljskog tereta i vožnju izvan ceste kada je potrebno. Ono što ovaj XC90 čini anomalijom među premium SUV-ovima je mehanička jednostavnost njegovog motora, a ta jednostavnost ima izravne posljedice na troškove popravka. Nema turbopunjača koji se troše, nema aktuatora varijabilne geometrije, nema sustava izravnog ubrizgavanja pod visokim tlakom, nema dodatne elektronike za varijabilno upravljanje usisom. Rezultat je da troškovi preventivnog održavanja, ulje, filteri, zupčasti remen ili lanač, servisne tekućine,
kočone pločice i diskovi ostaju usporedivi s onima kod hatchbacka srednje klase. Motor ne zahtijeva uvozne dijelove, neuobičajeno dugo vrijeme dijagnostike ili alate specifične za radioniku. Ono što ovaj XC90 čini anomalijom među premium i SUV-ovima je mehanička jednostavnost njegovog motora. Nema turbopunjača, nema dodatnog varijabilnog upravljanja usisom, nema sustava ubrizgavanja pod visokim tlakom. Rezultat se mjeri u računu za popravak. Stvarna potrošnja goriva ovog XC90 u mješovitoj vožnji iznosi između 11 i 12 litara na 100 km. Za SUV njegove veličine iz 240 ks. Ovo je razumna brojka. Na autocesti pri konstantnoj brzini može pasti ispod 10 litara, što je svrstava u razuman raspon za automobil ove veličine i motora. Učinkovitost goriva nije jača strana ovog modela, ali nije ni faktor koji određuje njegov ukupni trošak vlasništva. Ono što određuje taj trošak je njegova pouzdanost. Prije nego što ga potražite na tržištu, vrijedi provjeriti jedan detalj. Neki modeli ove generacije tvornički su dolazili s pogonom na prednje kotače umjesto pogona na sva 4 kotača. Za SUV ove veličine s terenskim mogućnostima, pogon na sva 4 kotača nije luksus. To je dio onoga što opravdava kupnju. Na mokrim cestama, zemljanim putevima ili snijegu, razlika između dvije konfiguracije je značajna. Provjera specifikacija prije pregovora o cijeni je ključna. Postoje dokumentirani primjeri ove generacije s preko 400.000 km na brojaču kilometara, s originalnim motorom, netaknutim i bez većih preinaka bloka. Ova činjenica definira kategoriju motora koju ovaj redni šesterocilindrični pripada. Kategorija motora koji se održavaju, a ne oni koji se popravljaju. Ono što ovaj XC90 čini posebno privlačnim nisu samo troškovi održavanja, već i osjećaj svakodnevnog života s njim. Unutrašnjost je velikodušno dimenzionirana, završni slojevi te generacije su graciozno ostarjeli, a visoki, središnji položaj vožnje udoban je na dugim putovanjima na način koji mnogi moderni SUV-ovi sa svojim središnjim konzolama prepunim zaslonima osjetljivim na dodir ne uspijevaju uvijek ponoviti. Treći red sjedala funkcionalan je za kratka putovanja, a prtljažnik, čak iz 2 reda u upotrebi, ostaje dovoljno prostran za pravu obiteljsku upotrebu. Postoje dokumentirani primjeri ove generacije s preko 400.000 km na brojaču kilometara s netaknutim originalnim motorom. Ta činjenica definira kategoriju motora koju pripada ovaj redni šesterocilindrični motor. Kategorija motora koji se održavaju, a ne oni koji se popravljaju. Za kupca koji iznad svega daje prioritet dugoročnoj pouzdanosti i ukupnim troškovima vlasništva, Volvo XC90 3U2 je najjači kandidat na ovoj ljestvici. S cijenama u rasponu od 11.000 do 16.000 dolara za ovu generaciju, teško ga je nadmašiti u ovom segmentu. 4. BMW X5 E70 X-Drive 48i. Volvo argumentira tihom pouzdanošću i niskom cijenom po kilometru. Broj 4 potpuno proturječi tome u smislu profila, a ipak dolazi do potpuno istog zaključka. Ovdje govorimo o off-sim motoru 3555 ks, u branju od 0 do 100 km 65 sekundi i motoru koji je, protivno svakoj logici, jeftiniji za održavanje od mnogih šestocilindričnih motora s turbopunjačem iz istog doba i tržišne cijene. BMW X5 E70 X-Drive 48i motorom ima N62 atmosferski 4,8 litreni off-sim motor. Proizvodi 305 kS i 490 Nm okretnog momenta, a ima šesterostupanjski automatski mjenjač i stalni X-Drive pogon na sve kotače s varijabilnom raspodjelom okretnog momenta. Godine 2007. Vrijeme ubrzanja od 0 do 100 km/h od 6 km/s za SUV ove veličine bila je brojka obično rezervirana za sportske automobile, a to postiže linearnošću i poruke snage koju moderni V8 motori s turbopunjačem jednostavno ne mogu replicirati. N62 je jedan od V8 motora s najvećim obujmom i najbolje dokumentiranom izdržljivošću u novijoj povijesti BMW-a. Glavni razlog je taj što, bez turbopunjača,
radi na znatno nižim tlakovima izgaranja i temperaturama glave cilindra od Twin Turbo V8 motora koji su kasnije došli od iste marke. Vlasnici s dokumentiranim zapisima od preko 300.000 km bez otvaranja motora uobičajena su statistika u specijaliziranim registrima za ovu generaciju. Audi Q7 3.0 TDI. Izravni konkurent modela na tržištu rabljenih automobila iz istog razdoblja. Ima veće troškove održavanja po kilometru, prvenstveno zbog dokumentiranih problema s pumpom za ulje u tom dizelskom motoru. X5 E7 s kočimi i taj Q7 slično su cijenjeni na tržištu rabljenih automobila. Međutim, njihov inženjering nije isti. Audi Q7 3.0 TDI, Audiov izravni konkurent na tržištu rabljenih automobila iz istog razdoblja. Ima veće troškove održavanja po kilometru zbog dokumentiranih problema s pumpom za ulje u tom motoru. Oba se procjenjuju slično. Međutim, njihov inženjering nije isti. Tipične točke kvara modernih BMW-a, aktuatori turbopunjača, ventili za odvođenje plina, međuhladnjaci, krijeva za punjenje pod tlakom, visokotlačni injektori s obveznim ciklusima čišćenja, odsutne su u ovom bloku motora. Održavanje je ono što je potrebno u svakom motoru velikog obujma. Tekućine, brtve glave, sustav hlađenja, komponente razvoda, zavojnice paljenja i svječice. Nema dodatne složenosti, nema obvezne dijagnostike od strane vlasnika. Valvetronic sustav u ovom motoru je varijabilni mehanizam upravljanja usisom koji zamjenjuje konvencionalni ventil za gas sustavom kontrole podizanja ventila. Njegova glavna funkcija je smanjenje potrošnje goriva u gradskom prometu uklanjanjem gubitka tlaka uzrokovanog prigušivanjem. Na autocestama i autocestama stvarna potrošnja goriva iznosi između 13 i 14 litara na 100 km, što je razumna brojka za 4,8 litreni V8 s ovom snagom i težinom. Šasija ovog E70 kalibrirana je na Nürburgringu. To je vidljivo u odzivu servo upravljača, neutralnosti stražnjeg dijela vozila tijekom bržih promjena smjera i načinu na koji upravlja karoserijom automobila u situacijama koje ne bi trebale biti udobne za SUV ove težine. Vožnja ovog X5 na zavojitim cestama iskustvo je koje vrlo malo SUV-ova njegovog doba može ponoviti. Osjećaj upravljanja, ravnoteža platforme i konzistentnost stražnjeg dijela stvaraju doista osjećaj velikog automobila koji moderni modeli s malim turbopunjačima, električnim servo upravljačem i softverski kontroliranim OVS-om nisu uspjeli dostići u smislu povratnih informacija vozača. Šasija ovog E70 kalibrirana je na Nürburgringu. To je vidljivo u odzivu servo upravljača, neutralnosti stražnjeg kraja i načinu na koji se nosi s naginjanjem karoserije u situacijama s kojima se, za SUV ove težine, ne bi trebao nositi s takvom smirenošću. Ovdje X5 E70 mijenja kalup. Nije to samo snažan SUV koji zahtijeva malo održavanja. To je SUV s pravom voznom osobnošću, zvukom atmosferskog V8 motora koji nijedno hibridno ili električno vozilo ne može replicirati i prisutnošću na cesti koja zahtijeva analizu puno prije nego što saznate niže troškove održavanja od očekivanih. Trenutne cijene rabljenih automobila kreću se od 11.000 do 13.000 dolara za vozila s provjerenom poviješću i razumnom kilometražom. U tom cijenom rangu nema drugog atmosferskog V8 motora s šasijom ovog kalibra. 3. Mercedes-Benz ML 350 V16 BMW nosi argument neočekivano ekonomičnog V8 motora. Broj 3 ide u suprotnom smjeru. Model koji prolazi nezapaženo u praktički svim analizama, s cijenom koja se čini preniskom za ono što nudi i s pogonskim sklopom koji Mercedes nije proizvodio s takvom jednostavnošću od kad je prekinuo proizvodnju te generacije modela. Mercedes-Benz ML 350 generacije 916 ima motor M27.2, atmosferski 3,5 litreni V6 koji proizvodi 27.2 KS, 26 KS i 351 Nm okretnog momenta. Dolazi sa 7 G-Tronic 7-stupanjskim automatskim mjenjačem i 4-matic pogonom na sve kotače.
Ubrzava od 0 do 100 km/h za 8,4 sekunde. Stvarna potrošnja goriva u kombiniranoj vožnji iznosi između 11 i 12 litara na 100 km, što je brojka bolja od prosjeka segmenta za ovaj SUV težine i dimenzija, koji se proizvodio između 2006 i 2011 godine. M27 u verzijama proizvedenim od 2008. Nadalje dokumentiran je kao jedan od najpouzdanijih benzinskih V6 motora u novijoj povijesti Mercedesa. Ta razlika u godini je važna i vrijedi objasniti zašto. Rane verzije M27 XO imale su poznatu točku kvara u zupčaniku bregaste osovine, što je pod određenim uvjetima uzrokovalo pogreške u vremenu pri velikoj kilometraži. Mercedes je identificirao problem i ispravio ga u proizvodnji od 2008 nadalje. Jedinice proizvedene nakon te revizije imaju mehaničku povijest s kojom se praktički nijedan Mercedesov E6 motor sljedeće generacije ne može mjeriti u smislu cijene po kilometru i dokumentiranog vijeka trajanja. M27 u verzijama proizvedenim od 2008. Nadalje dokumentiran je kao jedan od najpouzdanijih benzinskih V6 motora u novijoj povijesti Mercedesa. Ta godina je važna. Kvar zupčanika razvoda u ranijim verzijama ispravljen je u tvornici otprilike u to vrijeme. Prilikom kupnje ML350 V16.4. Godina proizvodnje nije samo informacija o njegovoj starosti. To je izravan pokazatelj je li ta određena točka kvara ispravljena u tvornici ili je potrebna provjera prije kupnje. Kvalificirani mehaničar može provjeriti stanje razvodnog mehanizma tijekom pregleda prije kupnje. S tim provjerenim informacijama, ovaj motor je jedan od mehanički najispravnijih temelja dostupnih na tržištu rabljenih premium SUV vozila. 4-matić pogon na sva 4 kotača u ovom modelu koristi responsivnu središnju spojku, dizajniranu i za površine s niskim prijanjanjem i za umjerenu prljavštinu i blato. Nije najsposobnija platforma u ekstremnim terenskim uvjetima, ali za svakodnevnu upotrebu, uključujući neasfaltirane staze, šumske ceste i snijeg u gradu, postiže konzistentnost koju vrlo malo SUV-ova u ovom cenovnom rangu može ponuditi. Sedmerostupanjski 7-žitronik mijenjač posebno glatko isporučuje okretni moment tijekom manevara pri malim bržinama, poboljšavajući kontrolu na neravnim površinama. Ovaj ML350 proizveden je u tvornici u Tuscaloosa u Alabami, koristeći standarde kontrole procesa posebno dizajnirane za to tržište i dokumentirane kao strože u određenim točkama procesa montaže od onih koji su se primjenjivali u Mercedesovim europskim tvornicama u to vrijeme. To se odražava u dugoročnim ocjenama pouzdanosti koje radionice specijalizirane za modele ove generacije bilježe u svojim servisnim povijestima. Ovaj ML350 proizveden je u tvornici u Tuscaloosa u Alabami, sa standardima kontrole procesa koji su u određenim točkama montaže bili posebno stroži od onih koji su se primjenjivali u Mercedesovim europskim tvornicama tog doba. Ta se činjenica odražava u servisnim zapisima radionica specijaliziranih za ovu generaciju. Unutrašnjost je elegantnije ostarjela od mnogih svojih izravnih suvremenika. Materijali su čvršti, paneli ne pokazuju degradaciju koja muči unutrašnjost sljedeće generacije Mercedesa, a ergonomija vozačkog mjesta i dalje je savršeno adekvatna za svakodnevnu upotrebu. Vanjski dizajn s čistim linijama i uravnoteženim proporcijama i dalje izgleda dobro proporcionalno u današnjem prometu, nešto što ne mogu svi SUV-ovi tog doba. Automobil koji je 2007. godine u standardnoj konfiguraciji koštao oko $500.000, sada se na tržištu rabljenih vozila može pronaći za cijenu između $10.000 a $11.000 za jedinice s provjerenom poviješću. Za tu cijenu ne kupujete samo SUV. Kupujete posljednju generaciju Mercedesa koja je izašla prije nego što su elektronička složenost i skupi rezervni dijelovi postali standard marke. 2. Audi Q7 FSI. Mercedes se zalaže za jednostavnu i izdržljivu mehaniku za manje od $11.000.
Broj 2 to podiže na potpuno drugu razinu i to je onaj koji nitko ne očekuje vidjeti na popisu automobila jeftinih za održavanje. Audi Q7 s 4.2 FSI motorom ima atmosferski 4,2 litreni V8 motor s izravnim ubrizgavanjem FSI. Nema turbopunjača, nema kompresora, nema visokotlačnih sustava koji karakteriziraju moderne Volkswagen Audi V8 motore. Proizvodi 350 KS, 345 KS, ima šesterostupanjski Tiptronic mjenjač i quattro pogon na sve kotače kao standard u svim modelima. Ubrzava od 0 do 100 km/h za 7,4 sekunde za vozilo teško 230 kg. Ovaj model proizvodio se između 2007. i 2014. godine. A upravo je Q7 ono što stručnjaci traže, ali ga mainstream tržište sustavno ignorira. 4.2 FSI motor u ovom Q7 nije izvorno dizajniran za SUV. Njegova arhitektura, blokovi cilindara, mehanizam ventila, dizajn glave cilindra i geometrija komore za izgaranje izravno je povezana s V8 FSI motorom u prvoj generaciji Audija R8. To nisu baš isti motori. R8 koristi verziju s drugačijim mapama motora i specifikacijama izlazne snage, ali dijele istu inženjersku platformu koju je Audi razvio za taj program. U praksi, to znači da ovaj Q7 ima motor ispod haube dizajniran s tolerancijama i inženjeringom materijala superautomobila od $120.000. 3.2 FSI motor u ovom Q7 dijeli inženjersku platformu s motorom prve generacije Audija R8. Nisu to potpuno isti motori, ali dijele isti blok cilindara, arhitekturu mehanizma ventila i dizajn glave cilindra. U praksi, ovaj Q7 ima motor dizajniran s granicama tolerancije superautomobila od $120.000. Motor konstruiran s tim marginama, pri normalnoj uporabi na cesti i izvan ceste, radi s dijelićem svojih stvarnih mehaničkih ograničenja. Tlak u ležajevima radilice, radne temperature glave cilindra i naprezanja u razvodnom mehanizmu izračunati su za motor u R8 koji mora izdržati česta ubrzanja s punim gasom i uvjete na stazi. U Q7 iste te tolerancije rade pod znatno nižim mehaničkim naprezanjem. Rezultat je vijek trajanja motora koji daleko premašuje prosjek segmenta. Razlog zašto Q7 ima reputaciju skupog za održavanje nije ovaj motor. To je zbrka između motora unutar iste serije. 4 VTD ima dokumentirane probleme s pumpom za ulje. 3 TDI ima isti problem u određenim proizvodnim verzijama. 4 FSI ima poznatu povijest potrošnje ulja zbog dizajna klipa. Atmosferski 4 FSI ne dijeli nijedan od ovih problema, ali nosi istu reputaciju jednostavno zbog povezanosti s imenom unutar modela. Ova zbrka je pogreška tržišta u njegovom vrednovanju, a ujedno je i razlog zašto je ovaj motor dostupan po cijenama koje ne odražavaju njegovu stvarnu povijest održavanja. Q7 4.2 FSI bio je jedan od najtiših SUV-om na svijetu na autocesti u vrijeme svog lansiranja. To nije samo marketinški trik. Razina zvučne izolacije kabine u ovom modelu, u kombinaciji s glatkoćom rada V8 motora velikog obujma s atmosferskim usisavanjem pri krstarećoj brzini, stvara iskustvo vožnje na duge relacije koje nijedan četverocilindrični motor s turbopunjačem, bez obzira na cijenu, ne može replicirati. Pri 2000 okretaja u minuti na autocesti, V8 proizvodi filtriran, dubok i ujednačen zvuk koji ulazi u kabinu. Nema umjetnog turbo pojačanja, nema mehaničke grubosti četverocilindričnog motora pri punom opterećenju, nema preostalih vibracija. Postoji istinska glatkoća, a ta glatkoća dolazi iz fizike motora velikog obujma s mnogo cilindara koji rade s niskim opterećenjem. Q7 4.2 FSI bio je jedan od najtiših SUV-a na svijetu na autocesti u vrijeme svog lansiranja. Pri 2000 okretaja u minuti na autocesti V8 proizvodi filtriran, dubok i ujednačen zvuk. Nema umjetnog pojačanja od turbopunjača, nema grubosti od četverocilindričnog motora pri punom opterećenju. Postoji prava glatkoća,
a ta glatkoća dolazi iz fizike motora velikog obujma koji radi pod niskim opterećenjem. Dostupnost rezervnih dijelova za Q742 FSI na tržištu dodatne opreme je vrlo visoka jer ovaj model dijeli platformu i mehaničke komponente s Volkswagen Touaregom iste generacije i Porscheom Cayenneom. To znači da su određeni potrošni dijelovi dostupni putem distribucije velikih količina po cijenama na otvorenom tržištu, bez oslanjanja na službeni audio kanal. Za one koji znaju gdje tražiti, ovo značajno smanjuje troškove radionice tijekom godina. Vučna sposobnost doseže 3500 kg u verzijama homologiranim za tu upotrebu. Standardna oprema uključivala je sustave koji su 207 bili u samom vrhu dostupne tehnologije. Zračni ovjes s automatskim niveliranjem, sustav noćnog vida, masažna sjedala i stražni zabavni ekrani. Velik dio te opreme još uvijek funkcionira u dobro održavanim jedinčama. Trenutna cijena na tržištu rabljenih vozila između 13.000 i 16.000 dolara za jedinice s provjerenom poviješću. Po toj cijeni ne postoji drugi atmosferski EV osim s tom inženjerskom platformom i tom dostupnošću zajedničkih dijelova. IDN Volkswagen Touareg 3.6 VR6 FSI. Audi Q7 predstavlja tehnički najispravniji argument na cijelom ovom popisu. Broj 1 rješava isti problem, pravi luksus, stalni pogon na sve kotače, pouzdan atmosferski motor uz nižu kupovnu cijenu, veću učinkovitost goriva i najunikatniji motor na ovoj ljestvici. Volkswagen Touareg s 3.6 VR6 FSI motorom ima konfiguraciju motora koju Volkswagen usavršava desetljećima i koju je vrlo malo proizvođača uspješno repliciralo. VR6, šesterocilindrični blok s cilindrima raspoređenim u dva reda pod kutom između 10 i 15 stupnjeva, što mu daje uzdužnu kompaktnost četverocilindričnog motora s mehaničkom glatkoćom linijskog šesterocilindričnog motora. U ovoj verziji obujam od 3,6 litara, izravno ubrizgavanje FSI, atmosferski, između 280 i 2010 kS, ovisno o godini proizvodnje i specifikaciji, između 276 i 286 kS. Šesterostupanjski Tiptronic mjenjač. Ukupna težina vozila 2200 kg. Ovaj model proizveden je između 207 i 210 godine. Vrijeme ubrzanja od 0 do 100 km/h od 8 gramit-kundi za SUV od 207 km s atmosferskim motorom je brojka koja zahtijeva kontekst. Ovo vrijeme postiže se potpuno linearnom i progresivnom krivuljom okretnog momenta, bez naglog porasta okretnog momenta kod motora s turbopunjačem. Isporuka snage je glatka od niskih okretaja, konzistentna u cijelom rasponu okretaja i bez umjetnog naglog porasta okretnog momenta koji karakterizira moderne motore s turbopunjačem. Rezultirajuće iskustvo vožnje nije ono kod BMW-ovog V8 ili Audija. Mirnije je, predvidljivije i u stvarnoj upotrebi na cesti i izvan je pokazuje se savršeno adekvatnim za sve što SUV ove veličine treba učiniti. Vrijeme ubrzanja od 0 do 100 km/h od 8,9 sekundi za SUV od 2200 kg s atmosferskim motorom postiže se potpuno linearnom i progresivnom krivuljom okretnog momenta, bez umjetnog porasta okretnog momenta motora s turbopunjačem. Isporuka snage je glatka od niskih okretaja i konzistentna u cijelom rasponu okretaja. Touaregova potrošnja goriva u stvarnom svijetu iznosi oko 9 litara na 100 km u kombiniranoj vožnji, što je najbolja brojka učinkovitosti na ovom popisu. Za SUV težine preko 2200 kg sa stalnim pogonom na sve kotače, ta brojka premašuje ono što bi većina vlasnika očekivala od motora ove veličine. Razlog leži u arhitekturi VR6. Kompaktni, atmosferski šesterocilindrični blok omogućuje učinkovitije upravljanje toplinom i optimiziranu mapu ubrizgavanja koju je mehanički teže postići u V8 motoru velikog obujma. Kosa geometrija bloka unutar šasije, koja snižava ukupno težište, također doprinosi dinamičkoj učinkovitosti vozila u stvarnoj vožnji. Vrijedi spomenuti jedinstvenu značajku VR6 motora u ovom Touaregu.
Blok motora je bočno nagnut unutar motornog prostora, snižavajući težište automobila u usporedbi s konvencionalnim, vertikalno postavljenim motorom. U SUV-u s visinom karoserije Touarega, ovaj inženjerski detalj poboljšava stabilnost tijekom bržih promjena smjera i u terenskim uvjetima s bočnim naginjanjem. Nije jedini SUV koji to radi, ali je jedan od rijetkih u ovom cjenovnom segmentu koji to učinkovito koristi u kombinaciji s ostatkom platforme. Ovaj Touareg dili platformu, pogonski sklop i značajan broj mehaničkih dijelova s Porscheom Cayenneom prve generacije i Audijem Q7. To znači da je tržište rabljenih dijelova za ovaj model jedno od najvećih i najkonkurentnijih dostupnih za bilo koji premium SUV svog doba. Dio koji košta troznamenkastu cijenu za Cayenne može se pronaći na tržištu dodatne opreme u verziji kompatibilnoj s Touaregom za djelić te cijene. Ovaj faktor, pomnožen sa svim stavkama održavanja tijekom 10 ili 15 godina vlasništva, predstavlja stvarnu razliku u troškovima koju će svaki vlasnik na kraju primijetiti u svojim godišnjim računima za popravak. VR6 motor je bočno nagnut unutar motornog prostora, što snižava težište automobila u usporedbi s vertikalno postavljenim motorom. U SUV-u visine ovaj detalj poboljšava stabilnost tijekom promjena smjera i terenske vožnje s bočnim naginjanjem. Sustav pogona na sve kotače dolazi u dvije verzije na ovom modelu, a razlika između njih izravno utječe na vožnju izvan ceste. Standardni 4Motion sustav automatski upravlja raspodjelom okretnog momenta između osovina, ali ne dopušta blokiranje središnjeg diferencijala. 4X Motion sustav dodaje mogućnost blokiranja i središnjeg istražnjeg diferencijala, što potpuno mijenja sposobnosti vozila u ekstremnim uvjetima prijanjanja duboko blato, utabani snijeg, skliske padine. Za isključivo gradsku i asfaltiranu upotrebu, 4Motion sustav je dovoljan. Za one koji kupuju ovaj Touareg s namjerom korištenja izvan ceste, provjera ima li vozilo 4X Motion specifikaciju dio je procesa kupnje, baš kao i provjera servisne povijesti. Prtljažnik nudi 70 litara kapaciteta s oba reda sjedala u upotrebi. Ova praktična brojka iskoristivosti naglašava pravu prirodu ovog automobila. Nema treći red kao Volvo niti vanjske dimenzije Q7, ali što se tiče unutarnjeg prostora i prtljažnog prostora, izravno konkurira većim SUV-ovima. Duljina i širina Touarega čine ga upravljivijim u gradu od Q7, s lakšim parkiranjem i ugodnijim osjećajem u gradskom prometu. Ne postoji nijedan drugi SUV s pravim pogonom na sve kotače, atmosferskim motorom s takvim rekordom izdržljivosti, potrošnjom goriva ispod 10 litara na 100 km i dijelovima koje dijeli s Cayenneom i Q7, dostupan na tržištu rabljenih vozila za cijenu između 11.000 i 12.000 dolara. Ta kombinacija ne postoji ni u jednom drugom modelu. Rekord izdržljivosti VR6 motora u ovoj generaciji Touarega uključuje dokumentirane jedinice s preko 300.000 km na originalnom motoru bez većih preinaka. Za SUV s pogonom na sva 4 kotača i ovom razinom opreme, to je teško dostići u trenutnom cjenovnom rangu. Nijedan drugi luksuzni SUV s ovim karakteristikama, pravi pogon na sva 4 kotača, atmosferski motor s ovakvim rekordom izdržljivosti, potrošnjom goriva ispod 10 litara na 100 km i dijelovima koje dijeli s dva najprodavanija modela u svom segmentu, nije dostupan na tržištu rabljenih vozila za cijenu između 11.000 i 12.000 dolara. Touareg 3.6 VR6 nije najblještaviji ili najsnažniji na ovom popisu. On je najzaokruženiji i zato je broj 1. 5 automobila na ovom popisu imaju zajednički nazivnik koji nema nikakve veze s njihovom markom ili zemljom podrijetla. Svi imaju atmosferske motore velike zapremnine proizvedene u vrijeme kada je elektroničko upravljanje još uvijek bilo jednostavno, a rezervni dijelovi nisu ovisili o vlasničkim, obveznim dijagnostičkim sustavima. To ih čini mehanički transparentnima. Kompetentna radionica s pravim alatima može raditi na bilo kojem od ovih motora bez specijalizirane tehnologije službenog zastupništva
i bez dijelova koje distribuira isključivo proizvođač. Tržište rabljenih vozila u rasponu od 10.000 do 16.000 dolara danas uključuje luksuzne SUV-e s motorima koji su nekoć bili na vrhu ponude svakog proizvođača. BMW-ov V8, Audiov V8, srodan R8, Mercedesov V6, čiju pouzdanost sam proizvođač od tada nije dostigao, te Volkswagenov VR6 s dijelovima koje dijeli s Cayenneom i Q7. Ta inženjerska kvaliteta ne nestaje s vremenom. Ono što nestaje je kupovna cijena. Ono što ostaje je mehanika. Ako vam se ideja o velikom, razumno održavanom luksuznom SUV učinila kontradiktornom kada ste započeli s gledanjem ovog videa, popis je sada konkretan: 5 automobila, 5 atmosferskih motora, 5 provjerljivih argumenata za izdržljivost. Odluka o tome koji najbolje odgovara vašim potrebama i budžetu sada je vaša. Ako vam je ovaj video pomogao prepoznati opcije koje niste razmatrali, pretplatite se na kanal kako ne biste propustili sljedeće recenzije. I recite mi u komentarima, od ovih 5 automobila koji biste stavili u svoju garažu, a koji biste zamijenili za ovaj koji sada imate.